Vakcinacija građana Šida počela je danas u Domu zdravlja. Za sada pregledi sa imunizacijom će se sprovoditi svakog radnog dana od 8 do 15 časova. Prvog dana nije bilo gužvi. Građani dolaze na 10 minuta razmaka na odelenje opšte prakse u prizemlju Doma zdravlja Šid i sve izgleda jako dobro organizovano. Prostor za vakcinaciju danas je obišao i predsjednik opštine Šid Zoran Semenović sa svojim saradnicima. Zahvaljujem se Domu zdravlja koji je ovog puta dokazao da je na visini zadatka kompletno i u organizaciji i u stručnim kadrovima. Uvidom u stanje pacijenata koji dolaze i način na koji se oni ponašaju nam dokazuje da vremenski period od 10 minuta razlike je između pacijenta do pacijenta sasvim dovoljan. Na taj način ćemo dnevno moći preko 60 ljudi da vakcinišemo. Siguran sam da će ovaj punkt koji je sad napravljen u Domu zdravlja biti jedini punkt jer smo morali da damo i neka alternativna rješenja u slučaju da dođe do povećanog broja pacijenata ili do nemogućnosti da se održava takav i jedan postupak kao što je vakcinacija u samom Domu zdravlja. Uvidom u kompletno ove naše prostorije vidimo da jesu uslovne, vidimo da pacijenti ne prave nikakvu gužvu i vidimo da mogu bezbedno da dođu, da se vakcinišu i da napuste dom zdravlja. Ovim putem se zahvaljujem još jednom našim medicinskim radnicima koji su spremno dočekali vakcine koje su stigle u dom zdravlja u Šidu i pre svega zahvaljujem se državi Srbiji, predsjedniku Aleksandru Vučiću koji je uspeo da obezbedi nevjerojatno veliki broj vakcina, najveći broj vakcina u cijelom našem okruženju koji će nam sigurno značiti u Šidskoj opštini da svi naši stariji građani budu blagovremeno vakcinisani i da u sljedećim mjesecima uradimo imunizaciju kompletno našeg stanovništva. Svaki građanin pri dolasku u prostor za vakcinaciju prvo je dužan da se prijavi na šalteru, zatim ide kod lekara opšte prakse na pregled, a potom da primi vakcinu. Trenutno se daju vakcine kineske kompanije Sinopharm. Sada je planirano samo radnim danom, vikendom da se ne radi. Radit će po dve ekipe, znači lekarske i četiri medicinske sestre. Što se tiče plana, za danas je planirano 75 pacijenata i vrlo smo zadovoljni, do sada je već bilo 50 pacijenata, sve ide po redu, nema nikakvih zastoja, na svakih 10 minuta je pacijent. Na koji način utvrđujemo? Znači, mora da se pregleda da nema akutnih febrilnih stanja, znači akutne prehlade. Ako nije, pacijent imao unazad 3 dana temperaturu i naravno umeđu vremenu ako neko se nije razboleo od COVID-19, a prijavio se ranije, znači onda ga obavestimo kada dođe. Znači i nema drugih kontraindikacija, znači kao i za druge vakcine, akutna febrilna stanja, to su kontraindikacije samo za vakcinu i onda u tom smislu samo pomerimo, znači kad to prođe i kažemo ovi koji su se razboleli, drugih indikacija nema. Za danas je određeno da vakcinu primi 75 naših sugrađana koji su se prijavili preko portala e-uprave, a pripadaju starosnoj grupi od 75 do 82 godine. Jeste se vakcinisali danas? Pa nisam se vakcinisao, ali sam se prijavio za vakcinu. Za koju vakcinu ste se prijavili? Sputnik, rusku. Nekako najviše poverenja imam u to. Za koju ste se opredelili? Pa da u kinesku. Tako mi je rečeno svima da je biti kineska. I kažete, kakvi su vaši utisci, je li bolelo? Pa ne, malo peklo. Sad sam mislio da to boli, međutim, to je baš, ja kažem, dajte mi još 2-3, ovaj kad ne boli i eto tako, eto. Opredelio sam se da primim to, jer iz svih informacija proizilazi da bolje dobiti nego ne dobiti, biti ovako u riziku i to nije dobro. Sljedeću grupu koja će biti blagovremeno obaveštena o vremenu dolaska u dom zdravlja činit će također naši stariji sugrađani od 70 do 75 godina i tako redom po godištima, a ne po redosledu prijavljivanja na portalu e-uprave, dok svi koji su to želeli ne prime vakcinu.